Projekcije filmova na ovogodišnjem festu održavaće se na sasvim novoj lokaciji u dvoranama bioskopa Cineplex. Ovo je samo jedna od brojnih novina 44. Međunarodnog filmskog festivala koji se održava od 26. februara do 6. marta. Najsavremeniji projektori, posebna rasveta i udobna plišana sedišta samo su neki od razloga da bioskop Cineplex postane novi domaćin 44. festa. Ova novina izazvala je oduševljenje brojnih filmskih zaljubljenika. To je sjajna ideja zato što će više ljudi moći da gleda film u jednom ovako modernom bioskopu. Uvijek sam otvorena za neka nova iskustva. Ideja da Cineplex postane zvanična dvorana Festa 2016 nastala je još prošle godine kada su u njihovim salama prikazivani filmovi iz programa Post Festum. Želja da se ove godine ta saradnja unapredi i da se prosto podigne na viši nivo, pa samim tim i interesovanje i obostrano zadovoljstvo činjenica da se fest ove godine održava po prvi put u bioskopu Cineplex. Od hollywoodskih blockbustera do filmova skromnije produkcije, publika će imati priliku da pogleda veliki broj ostvarenja. Ove godine imamo 56 filmova koji će se naći na glavnom programu festivala, od toga čak 51 premijerno u različitim selekcijama. Dame iz dvorišta, Bez granica, Moj kralj, Apofenija, samo su neki od filmova selekcije festa koji će se prikazivati u salama Cineplexa. Fest 2016 doneće nam čak 110 filmskih premijera, a čast da otvori festival imaće debitanski film Vlažnost reditelja Nikole Ljuce. Podsjećamo da su karte u prodaji od 6. februara i savjetujemo vam da ih nabavite na vreme, jer najveća filmska revija uskoro počinje. Za televiziju Pink, Mihajlo Pavić.